predsjednik Belorusije Aleksandar Lukašenko optužio je Ukrajinu da priprema napad na Belorusiju, a zvaničnicima Kijeva uputio je oštre pretnje. Zbog pogoršanja stanja na zapadnim granicama Rusko-Beloruske unije, počeli smo da raspoređujemo regionalnu grupu Ruske federacije i Republike Belorusije, objavio Lukašenko na sastanku sa čelnicima za bezbednost. Treba podsjetiti da se ruske snage koriste teritorijom Belorusije za slanje vojske i opreme na severnu Ukrajinu od početka invazije. Već sam rekao da Ukrajina ne samo da raspalja, već planira udara na teritoriji Belorusije, rekao je Lukašenko. Moj odgovor je bio jednostavan. Recite ukrajinskom predsjedniku i ostalim ludacima da će Krimski most izgledati kao šetnja po parku ako svojim prljavim rukama dotaknu i metar naše teritorije. Predsjednik državnog graničnog odbora Belorusije Anatolij Lapo optužio Ukrajinu da je uništila gotovo sve mostove i saobraćajnice duž 1000 km duge granice sa Belorusijom. Trupe koje Kijev poslao na granicu nisu nikakvi graničari. Pod pritiskom smo, nišane naše graničare ponekad pucaju u vazduh. Stalno se izviđa iz vazduha, rekao je Lapo za belorusku televiziju. Belorusko ministarstvo odbrane već je objavilo da ima 500.000 obučenih vojnika spremnih za slanje na granicu sa Ukrajinom. Minsk će rasporediti rusko-beloruske jedinice, ne precizirajući područja u kojima će te zajedničke jedinice biti, rekao je Lukašenko.